Konačni status Karabaha nije rešen. Moskva održava status quo, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Ako budu normalni odnosi između Azerbejdžana i Armenije, biće moguće rešiti pitanje statusa Karabaha, dodao je ruski predsjednik. On je istakao da je za Nagorno-Karabah potrebno vreme kako bi se miran život vratio u domove i da rane još nisu zaceljene. Najvažnije je da smo uspjeli da zaustavimo krvoproliće. Više od 4000 ljudi poginulo je samo prema zvaničnim podacima, a zapravo mislim i više. To nije film, to je tragedija koja se događa u životu sa konkretnim ljudima, konkretnim porodicama. Zbog toga je zaustavljanje krvoprolića glavni rezultat, naglasio je Putin. Lideri Rusije, Azerbejdžana i Armenije, Vladimir Putin, Ilham Alijev i Nikol Pašinjan, potpisali su 10. novembra zajedničku izjavu o potpunom prekidu borbenih dejstava u Nagorno-Karabahu. Kako se navodi u izjavi, jedan deo regiona prelazi pod kontrolu Azerbejdžana. Strane će razmeniti zarobljenike, a ruske mirovne snage biće raspoređene duž kontakte linije i duž Lačinskog koridora koji povezuje Karabah sa Armenijom. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije, u sastavu ruskog mirovnog kontingenta u zoni sukoba u Nagorno-Karabahu biće 1960 vojnika, 90 oklopnih transportera, 380 jedinica automobilske i specijalne tehnike.